Predsjednik vlade Radovan Višković danas u posjeti najvećem privrednom gigantu Zvorničkoj Alumini. Sa rukovodstvom razgovarano je o posljednjim sudskim odlukama, poslovnim planovima za ovu godinu i budućim investicijama. Od menadžmenta potvrdu bit će ovo najuspješnija poslovna godina. A od premijera vlada Srpske bila je uvijek uz kompaniju i to će biti i u budućnosti. Uprkos brojnim izazovima sa kojima se Zvornička Alumina suočila u posljednjih godinu dana, među kojima su i pandemija virusa korona i sudske odluke, kompanija posluje profitabilno i ispunjava svoje obaveze. Jednu od najvećih kompanija u Srpskoj posjetio je i premijer Višković. Zadovoljan je trenutnom situacijom. Alumina, uslovno rečeno iz dana u dan, poboljšava svoje poslovanje da ovu godinu, bar prema procjeni ljudi koji vode ovu fabriku, očekuju da ova godina bude jedna od najboljih u zadnjih par godina. Ono što opterećuje rad kompanije jesu presude sudova. Posljednja odluka Ustavnog suda BiH da poništi odluku Vrhovnog suda Srpske kada je u pitanju nepriznavanje potraživanja Litvanske UKIO banke u iznosu od 155 miliona maraka prema fabrici glinice Birač u stečaju mogla bi donijeti turbulencije u budućnosti. Tu se na sve moguće pravne dozvoljene načine borimo protiv tih procesa. Vidjet ćemo, očekujemo da bude pozitivno na kraju riješeno u korist Alumine, da ona nesmetano nastavi funkcionisati i da budućnost ljudi vide ovdje, da ide sve trendovi, da dalje širimo finalizaciju, lepezu, novi proizvoda. Želim da vjerujem da će Vrhovni sud Republike Srpske raditi po pravilima, po zakonu. Ja koliko imam informaciju da ta odluka još nije stigla do Vrhovnog suda, od Ustavnog suda BiH, ali u onome što sam mogao saznati u međuvremenu, radi se o čisto nekim procesnim radnjama, ne da se sad odluka mijenja nešto bitno. Alumina danas zapošljava više od 1500 radnika, a svoje proizvode izvozi na 5 kontinenata i u više od 40 zemalja. Ona nije samo resurs Zvornika i Podrinja, ona je resurs Republike Srpske. Nadležni očekuju da će se i ove godine nastaviti uspješno poslovanje.